Dobra saradnja lokalne i republičke vlasti daje rezultate. Takav primjer je i opština Čelinac. Veliki broj infrastrukturnih projekata u ovoj lokalnoj zajednici realizovan je na ovaj način i to će biti nastavljeno, rekla je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Sa predstavnicima opštine obišla je gradilište ambulante u Čelinačkoj mjesnoj zajednici Jošavka. Mještani Jošavke, ali i okolnih mjesnih zajednica zadovoljni su što će sljedeće godine na ovom mjestu biti izgrađena ambulanta. Ovo je za budućnost ovoga kraja, a i šire okoline, mi isto i Šnjegotine ovdje ćemo da dujemo. Naš dobro zagrađene, brate, ono je gore bilo užasno penjanje. Vrijednost projekta je oko 300.000 maraka. Novac za ove namjene planiran je opštinskim budžetom, a 20.000 maraka obezbiđeno iz kabineta predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović. Čitav niz projekata na području opštine Čelinac je realizovan u prethodnih nekoliko godina. Namjera je da nastavimo to da radimo i u narednom periodu. Dakle, bilo da je riječ o projektima koji se odnose na lokalnu putnu infrastrukturu, različiti komunalni projekti, sanacija, renoviranje, dogradnja, izgradnja, dakle, školskih objekata. Ali evo isto tako i kada je u pitanju zdravstveni sektor. Samo da istaknem uređenje korita rijeke Vrbanje, vrijednost 2.300.000, gradnju novog gradskog mosta 1.700.000, te gradnju nove osnovne škole koje smo gradili prije nekoliko godina. Svi su saglasni da je u današnje vrijeme, kad je prioritet očuvati zdravlje ljudi i zdravstveni sistem, značajno što lokalne i republičke vlasti ulažu u ovaj sektor. Zajedno sa lokalnim ustanovama i preduzećima obezbijedili smo i ovaj prostor ovdje, dakle, naših sugrađanina koji je živio ovdje u jednoj trošnoj baraci smo smjestili na drugu lokaciju, obezbijedili prenos i priključaka i komunalne infrastrukture i vode i struje. Zdravstveni sistem u Republici Srpskoj je stabilan, bez obzira na veliki priliv pacijenata i da ćemo mi uz podršku Republike odgovoriti svim zadacima koji su pred nama. U okviru ovog objekta nalazit će se stomatološka ambulanta i apoteka.